knez. Opredelio se u ime celog naroda, sa celim narodom za carstvo nebesko. Jer je zemaljsko carstvo za malena za kratko vreme, a nebesko je bavek do veka. Došao je dan kada Nemanjinska Srbija polaže svoj strašni ispit. Dan kada Sveto evanđelstvo rasave otvara teške, strašne stranice svoje srpske Golgote. Ispred svih on nam šalje divnog svetelja Božijeg, svetog cara Lazara. On na tanjiru nosi glavu svoju, kuda sveti gnev, u nebesko carstvo.